Arhitekta iz Sremske Mitrovice, radim ovde ceo svoj radni vek. Ćerka sam dvoje arhitekata koji su u gradu Sremska Mitrovica od negde kraja 50. godina pa sve do početka 90. zaslužni za izgradnju velikog broja objekata, velikog broja uređenih interijera. Takođe i van Mitrovice, međutim ono što je tema ove izložbe je svakako ono što je u našem gradu. Imala sam želju, godinama imam želju da pokažem to šta je rađeno, jer imam utisak malo da se to i zaboravlja i da nekako ljudi nemaju taj neki osjećaj za arhitekturu vremena koja je bila tada, tih nekih 60-ih, 70-ih, 80-ih, potpuno u skladu sa dešavanjima u arhitектuri u celoj Evropi. Tako da mislim da se to možda danas malo zaboravlja, pa evo, ovo je neki, da kažem, pokušaj, neka moja želja da se to i pokaže. Nadam se da će izložba arhitekture, koja malo ima podsjećanje i na nekadašnje sremsko-mitrovačke salone arhitekture koji su se održavali 70. i 80. godina, nadam se da će ova izložba takođe uticati na to da se podsjetimo koliko je dobro održavati izložbe arhitekture i da ćemo podstaći da se te izložbe ponovo i saloni da se ponovo dešavaju.